Naredne dan, dva, bit će hladno vreme, primjereno više januaru i februaru nego proleću, ali već od petka sledi blagi porast temperature, brojično postepeni porast temperature i ona bi negde do 20. aprila ostala sa vrednostima ispod prosečnih, to znači da bi bila sveža varijanta vremena bar do 20. aprila, a ovaj snežni pokrivač da se formirao, uključujući i područje Beograda, zadržao bi se svega možda 2-3 dana.